Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova za subotu 18. majski dan. Jedinstveni birački spisak za prestojeće lokalne izbore zakazane za 2. jun 2024. godine zaključen je u ponoć u skladu sa zakonskom procedurom. U ponoć je istakao i krajnji rok do kada izmene u biračkom spisku, predviđene nedavno usvojenim zakonom o dopunama zakona o jedinstvenom biračkom spisku, moraju da budu izvršene. U periodu od danas do 29. maja u ponoć građani mogu da upute zahtev za upis ili promenu podataka koji se odnose na evidenciju birača i to elektronskim putem na nacionalnom portalu e-uprava koristeći uslugu zahtev za upis, odnosno promenu podataka u jedinstvenom biračkom spisku ili popunjavajući obrazac u njihovom matičnom gradu, odnosno opštini. Međunarodni poljoprivredni sajam 91. po redu održat će se od subote 18. maja do četvrtka 23. maja. Tema ovogodišnjeg sajma je zelena poljoprivreda, a partner priredbe će biti Evropska unija. Posetiocima će se tokom 6 dana predstaviti 1200 izlagača iz Srbije i 40 drugih zemalja. Svakog 18. maja širom sveta obeležavaju se dva muzejska praznika, Međunarodni dan muzeja i Evropska noć muzeja. Popularnoj kulturnoj manifestaciji ove godine priključila se i Stara Pazova, otvorivši vrata rekonstruisane i restaurirane rodne kuće narodnog heroja Janka Čmelika. U Džandar Plavoj seoskoj kući u Čmelikovoj ulici na broju 62 sakriveno je pravo kulturno-istorijsko blago staropazovačke sredine preko 3600 predmeta sačuvanih od zaborava. Turističkoj organizaciji opštine Stara Pazova i Centru za kulturu Stara Pazova uspelo je da posebnim besplatnim programom i mimo ustaljenog radnog vremena probude interesovanje muzejske i turističke publike u okviru popularne celodnevne kulturne manifestacije. U Valjevu se danas i sutra održava Republička smotra recitatora pesniče Naroda Mok. Na 55. manifestaciji, koja okuplja najbolje kazivače poezije iz cele Srbije, opštinu Stara Pazova predstavljaju tri recitatora. Vanja Kovačević iz Nove Pazove u srednjoj kategoriji i Ana Miltenović i Nikola Marković iz Stare Pazove u starijoj. Oni su inače pre mjesec dana na pokrajinskoj smotri osvojili zlatne diplome i ostvarili plasman na najviši nivo takmičenja. Sinoć je u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi održan jubilarni koncert gradskog hora Stara Pazova. Koncertom je obeleženo 50 godina postojanja i rada hora na čelu sa Radmilom Andrejević, neumornim muzičkim pedagogom. Staropazovačka publika je i ovoga puta uživala u numerama i kompozicijama kako hora domaćina, tako i gostiju koji su svojim nastupom doprineli ovoj horskoj svetkovini. Ekipe Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine i Crveni krst Stara Pazova ove nedelje prikupljaju krv na dve lokacije u Staropazovačkoj opštini. U nedelju Crveni krst akciju dobrovoljnog davanja krvi sprovodi u Novim Banovcima, a transfuziomobil će biti parkiran ispred osnovne škole od 9 do 13 časova. Akcija u Novoj Pazovi biće od 8 do 13 u osnovnoj školi Rasko Nemanjić Sveti Sava, a svi humani sugrađani mogu nedeljni dan iskoristiti upravo da nekom pomognu. U narednih 7 dana u Srbiji se očekuje promenljivo, toplo i nestabilno vreme, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Sutra nas očekuje toplo, promenljivo i nestabilno vreme sa kišom i kratkotrajnim lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, osim na severu Vojvodine, gde će se zadržati suvo vreme. Jutarnja temperatura do 18, a tokom dana do 29 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti. Hvala vam na pažnji.